Epidemiološka situacija na području grada Trebinja i dalje je nepovoljna, a sedmični broj novooboljelih kreće se između 30 i 50. Novi broj zaraženih virusom korona u Trebinju je 24, a kako kaže epidemiolog Trebinskog doma zdravlja Jelena Durić, situacija je i dalje dosta nepovoljna. Epidemiološka situacija je nepovoljna kao što je bila i prethodnih mjeseci. Mi i dalje bilježimo između 30 i 50 osoba sa pozitivnim PCR testom sedmično. Tako je i ove sedmice. Vidjet ćemo šta će nam rezultati testiranja od petka donijeti. Danas imamo 24 novo oboljele osobe. U gradovima iz okruženja, susjednim državama Hrvatskoj i Crnoj Gori na snazi su pooštrene mjere. Na drugoj strani trebinski ugostitelji spremaju se za 8. mart praznik žena, pa se može očekivati povećan priliv građana iz tih zemalja. Situacija u okruženju je nepovoljna. Lično podsjeća me na situaciju koju smo imali iz oktobra i novembra, kada je veliki broj oboljelih bio u Crnoj Gori, kada smo upozoravali da očekujemo porast broja oboljelih i u Trebinju i u Hercegovini. Mislim da možemo, da nam možda prijeti i taj scenarijo, da u narednim danima, odnosno mjesecima, imamo i povećan broj oboljelih. Treba imati na umu da vakcina, nadamo se, uskoro stiže, da bi trebalo da krenemo u masovnu vakcinaciju, da ne smijemo da dovedemo sebe u situaciju da nam taj najvažniji posao u ovom trenutku bude ometen povećanim brojem oboljelih. U Trebinskoj bolnici smješteno je na COVID odjeljenju 25 pacijenata, od čega 23 sa težom kliničkom slikom. Iz eparhije Zahumsko-Hercegovačke i Primorske stiglo je saopštenje da je zdravstveno stanje umirovljenog episkopa Atanasija pogoršano, da se i dalje nalazi na bolničkom liječenju sa upalom oba plućna krila.